Hafiz dr. Halil Efendija Mehtić rođen je 1953. godine u Starom Selu, općina Donji Vakuf. Završio petogodišnju Gazi Husrevbegovu medresu 1975. godine, Islamski teološki fakultet u Sarajevu 81. Hifz položio 1988. Magistrirao iz oblasti tefsira i kuranskih znanosti na Univerzitetu za islamske studije u Karačiju u Pakistanu 1999. godine. Doktorirao 2007. na Islamskom univerzitetu Zejtuna u Tunisu. Kao student Islamskog teološkog fakulteta 1978. godine bio je predstavnik bivše Jugoslavije na prvom svjetskom takmičenju učača Kur'ana koje se održavalo u Mekki. Još kao student, po izaslanju Vrhovnog islamskog starješinstva bivše Jugoslavije tokom Ramazana i ljetnih ferija, 1979. osnovao prvi islamski kulturni centar u Frankfurtu na Majni u Njemačkoj. Po završetku Islamskog teološkog fakulteta radi u svojstvu imama, hatiba i mualima u Sultan Ahmedovoj džamiji u Zenici. Jedan je od inicijatora i glavnih osnivača stranke demokratske akcije u Zenici, jedan od osnivača 7. muslimanske brigade i bio je zamjenik emira te brigade. U vremenu od 1993. do 1997. izabran za prvog zeničkog muftiju. Prvi je Bošnjak koji je 2000. godine snimio kompletan Kur'an na audio kasete i CD u produkcijskoj kući Sebil u Zenici. 1993. godine sa profesor doktorom Nusretom Isanovićem osniva Islamsku pedagošku akademiju, sadašnji Islamski pedagoški fakultet u Zenici, gdje je danas na dužnosti dekana. Do sada je objavio 9 knjiga. Dobitnik je nekoliko značajnih priznanja, od kojih izdvajamo plaketu Generalštaba armije Bosne i Hercegovine, Zlatno slovo A ratne oficirske škole u Zenici, plaketu 3. korpusa armije BiH, priznanje IPF-a u Zenici, plaketu Muhammed Sejid Serdarević muftiluka Zeničkog te plaketu Univerziteta u Zenici za doprinos u razvoju ove visokoškolske odgojno-obrazovne ustanove. Oženjen je, ima 4 djece i 4 unučadi. O svemu opširnije u nastavku emisije Rezime. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, poštovani gledaoci Televizije 5. Dobrodošli u još jedno izdanje našeg serijala Rezime. U prošloj emisiji, kako ste mogli čuti i u ovom uvodu naše emisije, čuli ste biografiju našeg gosta. Riječ je o profesoru doktoru Hafizu Halil Efendiju Mehtiću. Halil Efendi, assalamu alaikum i dobro nam došli. Wa alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Mi smo u prošloj emisiji evo govorili, razgovarali o vašem životu, o odrastanju, rođenju, spomenuli smo Donji Vakuf, vašu medresu, Gazi Husrevbegovu medresu, to je završavanje medrese, zatim upis fakulteta, Islamskog teološkog fakulteta u Sarajevu. I ono što je posebno interesantno meni, ja vjerujem i ostalim našim gledalcima, volio bi da to ostane zabilježeno posebno našim mlađim generacijama i naraštajima, jeste baš ovaj period zatvora, period učenja Kur'ana u zatvoru. I evo, spomenuli ste neke detalje, neke osobe, neke slučajeve kada ste bili sami u zatvoru, to jeste u toj samici. Bilo je tu i tamo, bilo je neki osoba koje su boravile ipak tu s vama u toj prostoriji. Ono što je interesantno našim gledalcima, vjerujem da dobar dio nas je vidjelo to, na internetu, znači na YouTube kanalu, postoji jedan snimak preko 50.000 pregleda. Pa evo da nam možda spomenete te određene situacije koje su interesantne sigurno ljudima. Bismillahirrahmanirrahim. Zatvor je jedna posebna epizoda u mom životu i mogao bi se snimiti dokumentarni film o mom boravku u zatvoru. Međutim, evo izdvojit ću dvije stvari koje su za mene ovako vrlo znakovite, vrlo poučne za druge ljude, za one koji nas budu gledali, slušali i tako dalje. A mi vjerujemo da se ništa u životu ljudi slučajno ne dešava. Naime, kao što sam rekao, 22. juna 86. godine, Allahovom voljom i Allahovom milošću, ja sam okončio učenje Kur'ana na pamet. I pošto su te službe zatvorske u određenim periodima znale nenadno ulaziti u naše ćelije i pretresati, tražeći neki, da kažem, materijal koji bi nas kompromitirao. Ja sam na kraju mushafa svoga napisao na arapskom jeziku: hvala Allahu uzvišenom, danas sam završio učenje Kur'ana na pamet.
hvala Allahu na njegove milosti i na njegove pomoći. I napišem dole sve arapskim slovima zenca i datu. To sam napisao iz razloga ako ovi budu ulazili i ako budu pretresali, oni neće znati šta to piše. Pa sam zato na arapskom to napisao jer bojao sam se da mi ne oduzmu Kur'an, a sad nakon što se je sve prešlo i naučilo, sad to valja obnavljati, valja to uvježbavati, valja to dovesti na jedan nivo da bi čovjek mogao da izađe pred komisiju i da prouči cijeli Kur'an pred komisiju. Tog 22. juna, nakon što sam ja to napisao, ja sav happy razmišljam, eto, hvala Allahu, Allah mi udovoljio mojoj želji, otvoriše se vrata. A kad se vrata ćelije otvore, mora se ustati na noge i staviti se ruke na leđa. I ja skočim ruke na leđa, kad ona jedan stražar veli, kaže, Mehtiću, sad će ovaj čovjek s tobom da bude u ćeliji. Rekao, u redu. On zatvori vrata, čovjek preko sobe i preko ćelije ide prema mene, pruža ruku, kaže, selam alejk Hafize. Ja prije 20 minuta napisao da sam završio hifz. Sami bili. On meni ulazi, pruža ruku i kaže selam alejk Hafize. Ja onako ugledam u njega. Pa rekao, otkud ti znaš da sam ja Hafize? Kaže on, ja kad sam krenuo prema tebi, meni je jednostavno u mojoj pameti, u mojim prsima došlo nešto da te tako oslavim, kaže. Ja njom pružim ruku, kažem, rekao, ja sam Halil Mehtić, kaže on, ja sam Ivo Pravdić. Tek onda nije ništa jasno otkud Ivo znao za Hafiza i tako dalje. Riječ Hafiz. Ponovo ja njega pitam, rekao, pa Ivo, rekao, otkud tebi to ne znam, kaže. Meni je došlo samo da tako kažem, eselamu alaikum Hafize, kaže. I mi smo se tu družili. Ja sam ponavljao normalno učenje Kur'ana. A prije njega je bio jedan momak koji je, Allahu alemu, bio pod utjecajem džina. I ja jesam li počeo učiti Kur'an, on odmah počeo, nemoj mi to, pusti to, mane to, šta mi to radiš, pusti. I ja sam morao kradomice da učim i da ponavljam, pa sam se bio zabrnuo kako ću ja izdržati vrijeme sa njim ako ne budem učio, zna. I znajući da je ovo me smijetalo to, kontam sad Ivo Pravdić, katolik iz Žepča, rekao, možda i njemu smijeta. Ja njemu jedne prilike kažem, rekao, Ivo, evo ti vidiš, rekao, ja po čitav dan nešto šapćem, mučim, rekao, znaš. Rekao, ako tebe ovo smijeta, rekao, molim te, reci mi, ja neću. Znaš šta Ivo reče? A nemoj, kaže, dinati. A nemoj, kaže, dinati, ti kad to učiš, meni isto ko da neko mehlem na prsa stavlja. I vjeruješ, kad ja bi najsretniji bio kad bi ti to mogu na glas učiti, kaže, da ja te učujem. Znaš. I eto, ja sam se onda s Ivom razratio. Ja sam mogao da učim koliko hoću i kako hoću i tako dalje. I još da spomenem jedan Allahov hikmet. Poslije Ive je došao jedan Osma Osmanović. On je iz Kruščice kod Viteza. I on je došao meni tako sav jadan, čemjeran, utučen, ništa ne govori. Isto tako vrata se otvrši, on ođe, uđe momak korpulenta, kožna jakna na njemu. I sad ti ne znaš ko je, šta je, moraš birat priliku i način kako da ti stupiš u komunikaciju sa njim. I ja jednog momenta njega ispod oka gledam i tako velim. Rekao, babo, šta je tebe ovdje dovelo, znaš? A on samo izme jakne izvedi u optužnicu i ovako je baci predame. Čitaj. Kaže, čitaj. I ja čitam. Moj ti je Osmo kocko s nekima kockarima iz Zenice u vatrogasnom domu u Vitesu. I oni su njega tokom kocke nekako varali. Kako se to vara, ja pojma nemam, šta su igrali. I oni su ti Osmo mog opuhali do zadnjeg dinara. A Osmo se bio spremio da ide u tursku porobu. Jer Osmo ima na Krku, ima u Zagrebu svoje butike. E on, kad je vidio da su ga varali, on siđe dole iz auta, uzme pištolj i kaže, varali ste me, pare na sto. Ovaj jedan se prepo odmah izvodi pare, drugi nije tio, pare ovaj neće, a on za onaj pištolj opali metak,
kako je bila ona glatka površina, sklizni i pol centa iznad srca od ovoga jednog. Ja čitam u njegovoj to optužnici i ja kamo ne mogu se rekao skirat, ba neko, nije ovo ništa rekao. Ovaj čim iz bolnice i ti kući rekao ako boda. A on pođe, daj nemoj me znaš. Pa. Ava, i tako kaže ovaj, a što si ti, kaže, u zatvoru? On progovori, kaže, što si ti u zatvoru? A ja njemu kažem, rekao, Jarane, rekao, ja sam ti državni neprijatelj. A on opet, pa da, nemoj me, pa pođe lajac, znaš tako. Kad? Rekao, ako ne vjeruješ, evo da ti ja donesem, rekao, ove svoje papire, u mene ona fascikla od 150 papira, rekao, evo ti čitaj, rekao, što ti ima. Pa kaže, ozbiljno, rekao, ozbiljno. Pa šta si, kaže, ti po zanimanju? Kad si to? Rekao, ja sam ti hođa, rekao. A on opet, daj, nemoj me, znaš, pa tako, kaže, i ja izvedim one papire, evo ti rekao, vidiš šta piše, vjerski službenik, imam u toj džami i tako dalje. I on gleda u mene, kaže, ovako gleda i kaže, ja sam čitav život, kaže, želio da imam druga, hoću. Vidi, kaže, gdje sam ja morao doći, kaže, da upoznam druga, hoću. Da mi se ispuni želja. I mi smo se družili tako fino i osmo je moj, ovaj, on je tako imao jednu ružnu naviku da psuje i to sve najgore. Ono, i ona njemu jedne prilike kaže, rekao, Osmare, vidiš ti gdje smo ja i ti zapale. Nas, ni sunce, ni mjesec vidi. Ako nam, dragi Allah, ne pomogne, rekao, nama nema pomoći, čovječe. A ti, rekao, to psuješ, rekao, zbog čega sam ja u zatvoru. Rekao, molim te, nemoj mi svojim psovkama otežavati boravak u zatvoru. I on je to vrlo brzo eliminisao i onda ja njemu dadnem. On je naučio Fatihu s prevodom, pa naučio Ihlas s prevodom, pa Felek s prevodom, pa Nas s prevodom, pa naučio Rabbena Atina s prevodom, ovaj, i tako dalje. A onda sam ja njemu rekao, ovaj, da meni na romskom napiše prevod Fatihe. I on je meni napisao, ja sam bio pošao učiti, međutim, brzo sam išao iz zatvora, pa sam samo naučio prevod istiaze. Euzubillahi mine šeitanir rađim. Molima ede vlečete orak holma katar ovrago. Prepoznam vrag. Vrag, jeste. I onda, evo samo da završim sa ovim. I pošto sam ja naručivo da mi se donosi štampa u ćeliju i svako jutro prvo poslije šetnje koja je trajala pola sata do sat, ponovo uđem u svoju ćeliju i to je bio sav kontakt sa vanjskim svijetom. Onda uzmem onu štampu, prelistam šta ima. I onda ja uzim Kur'an i učim. I ja prelistao štampu, dao da osmo gleda. I ja uzeo Kur'an da ponavljam. I ja učim suru Yunus. Kada sad gledam, učim lijevu strancu u Kur'anu i do polovine je došao i meni pred očima bljesnu slika moje Mrijeme. A ovog starijeg sina sam viđao jer je on dolazio nekoliko puta meni u posjetu i tako dalje. A ona je ostala sa 4 godine i nisam je za svo to vrijeme mog boravka u zatvor nisam je vidio. I stalno sam o njoj razmišljao i meni njezna slika pred očima. I ja stanem učit Kur'an i kažem, rekao, ja Rabi, daj mi da što prije vidim svoju Mrijemu. I samo što sam počeo učit, ovaj moj prijatelj u osma vele i kaže, deba, kaže, ostavi taj više Musav, kaže, de malo, kaže, da popričam. Da. Ja njemu kažem, samo da završim ovu strancu, pa ćemo onda pričat. I stvarno ja završim tu strancu. E, rekao, a babo, rekao, de da pričamo. Kaže on meni, šta bi ti najviše volio sad? A ja pod ojmom ovih svojih prijašnjih razmišljanja, kažem, rekao, najvolio bi kad me Allah uzviše nemogućio da vidim svoju Mrijemu. Pita me njega, rekao, šta bi ti najviše volio? Kaže, najviše bi volio da vidim svoju majku, kaže. Jer je doživla, kaže, srčani udar zbog mog zatvora u bolnici i kaže, daj Bože da se izvuče. I vidim, ja on pođe plakat. Ja također pođem plakat.
Vidim, nema od naše priče ništa. Ja prevrnem stranicu Kur'ana. Kad prvi ajet gore, kale kad uđibe davetukuma. Kaže, dove vas dvojice su uslišane. Onda sam ja tek počeo da plaćem i da vićem moštuluk osmu. Moštuluk osmu. Kaže, kakav moštuluk, šta ti je? Rekao, vidi šta nam Allah uzvišeni i poručuje. Rekao, dove su naše uslišane. Rekao, inša Allah, rekao, ti ćeš uskoro vidjeti svoju majku. A ja ću, rekao, uskoro vidjeti svoju Marijemu. A braćo, nije prošlo pola sahata, sahat vremena, dođeš je po osmu, kaže, Osmanović, upakuj se, kaže, ideš, kaže, kući. Ali on je, činim se, bio s jačim ubjeđenjem nego ja. On je došao kući, uzeo svoje auto i ženu i otišao mojoj majke u donji vakuf i nabahao na pito za kuću i došao, pokusao na vrata i rekao, kaže, majka, ja sam bio sa kaže, efendijom u zatvoru. Kaže, ja sam danas izašao, kaže, i on će, ili sutra, ili preko sutra, kaže. Poslije njega mene premještaju u drugu ćeliju, prvi put. I u drugoj ćeliji bio neki narkoman iz Banja Luke. I on mene kaže, čovječe, ja sam ti bolan sretan, kaže, kogod dođe, kaže, meni u ćeliju brzo izađe, kaže, iz zatvora. I samo sam ja jednu noć prenoćio kod njega, kad su tada vrata se otvrši, ona jedan stražar veli, kaže, Metiću, hajde spremaj se. Pa i meni na kraju nije da ću, da ja izlazim, nego ja mislim, hoće da me premijesti ponovo u drugu ćeliju. Pa rekao, nemojte me, jučer sam došao, rekao ovdje, rekao da se ponovo pakujem i raspakivam i tako. Ma, hajde, kaže, izlazi, kaže, čovječe, dobili smo telefonskim putem naređenje od Vrhovnog suda da te iste minute, kaže, pustimo. Pa ima li šta potpisati? Ma, kaže, kako potpisivanje? Samo izlazi, kaže, mi te moramo pustiti, kaže, čim prije i tako. Ja one svoje krpe pokupim i izađem, i eto tako, to je to, nešto od tog mog zatvora, što sam doživio uz mnoge druge stvari o kojima imali šta pričati, tako da je. Ja bih zamolio vas da napravimo kraću pauzu, ako Bog da, evo, nakon određene pauze, ako bude poštovani gledaoci, vraćamo se ponovo našem razgovoru. Ponovo smo zajedno, poštovani gledaoci. Halil Efendi, evo, nakon ove pomalo potresne i emotivne priče i kazivanja iz zatvora o učenju Hifsa i o tim kolegama koje su bile zajedno samo u tom prostoru. Evo, vi ste, pored toga što ste učili Hifs i bili učenik Hifsa, bili ste i muhafiz tom jednom svom Allah Đelešanuhu Kabuli, ako Bog da. Nakon izlaska iz zatvora, Allah Đelešanuhu Kabuli, hvala Allahu, dove, vidjeli ste svoju kćerku, vidjeli ste svoju porodicu. Hifs ste položili pred komisijom 1988. godine. Pa evo, možda o tome neki detalji ili neke zanimljive stvari vašeg života. Pa, po izlasku iz zatvora, ono, insan se dočepao slobode i tako dalje. Opet sam bio malo zapostavio to uvježbavanje i pripremanje za komisiju. I onda sam vidio, oduzem mi to vrijeme, oduzem mi to energiju i onda sam malo se uozbiljio i, hvala Allah uzvišenom, prijavio polaganje pred komisijom, petočlanom komisijom Hifs, i eto, hvala Allah uzvišenom, uspješno proučio cijeli Kur'an pred tom komisijom. Želio bih ovom prilikom da kažem da je Hafizga dova bila zakazana 13. augusta 1988. godine. Mi smo pozivnice oštampali i tako dalje. Međutim, dan prije održavanja te moje Hafizge dove, pročula se vijest, odnosno mediji se objavili da je na Ahiret preselio naš dragi profesor Ahmed Efendija Smajlović. I baš je dženaza zakazana u terminu kad se je trebala održavati moja hafska dova u Čaršijskoj džami. Dakle, na podne namaz. Normalno, mi smo i kao ljudi
Htjeli, a znali smo da će mnoge džematlije ići na dženazu, htjeli smo da to prolongiramo za ikindiju isti dan i tako smo ju radili. Pravo da vam kažem, ja sam se bojao da nakon što smo to odgodili, neće biti svijeta. Međutim, Allah je dao da je možda 3 ili 5 puta bilo više svijeta nego što smo mi planirali. Ne samo džamija i sofe, predula džamije su bili tijesni, nego kompletna avlija, dvorište čašlijske džamije u Zenici bilo je tijesno da sve stane da pristoje toj hafizskoj dovi. To je bilo zanimljivo, vjerovatno, vjerujem, sukup nekakvih emocija, tuge i radosti. Svakako. Hafiz Halil Efendi, vi ste evo također u toku medrese, u toku školovanja vaše kasnije na fakultetu. Čini mi se, spomenuli ste mi da ste snimili čak i nešto na tadašnjoj, nije bilo ove današnje tehnike, na gramofonskoj ploči snimili ste učenje Kur'ana, učestvovali ste također na svjetskom takmičenju učača Kur'ana u Mekki. Pa evo da nam možda spomenete nešto, da još ostanemo vezani za Kur'an. Pa eto, hvala Allah uzvišenom, ja sam cijeli život vezan za Kur'an i u ovim današnjim svojim godinama života vezan sam za Kur'an kroz predmet koji predajem na fakultetu, uvod učenje Kur'ana, kirajet i tako dalje, hifz Kur'ana i tako dalje. To prakticiram još od mektepskih dana, medresanskih dana, fakulteta i evo do današnjih dana. Tadašnja uprava medrese htjela je da izda jednu gramofonsku ploču na kojem je trebalo da bude snimljen Jasin. Međutim, trebalo su 2 one gramofonske manje ploče i tu je najzaslužniji profesor magistar Nijaz Šukrić koji je to tehnički odrađivao, ogovarao, a nas 6 su uvježbavali profesor Sokolović i profesor Silajđić. U stvari profesor Silajđić. I ipak odlučeno je da samo ja i Avdo Hođić, kolega Avdo Hođić, sadašnji imam u Gračanici, u Bijeloj džami, da mi snimimo po 3 stranice Kur'ana na Jasin. Eto. I onda smo mi kao džaci medrese zaduživali te gramofonske ploče i džematlijama nudili i prodavali i tako prihod normalno išao za medresu. Na razne načine se snalazilo. U toku studija, hvala Allah uzvišenom, mene Allah počastio da sam bio sa kolegom Adanom Selajđićem predstavnik bivše Jugoslavije na prvom svjetskom takmičenju čača Kur'ana koje se održavalo u Mekki. A kada sam jedne prilike došao u svoj donji vakuf i s babom sam odlazio na Jaciju i Fadl Efendija rahmetullah alejhi koje smo već spomenuli imao je običaj da ili me proturi u mihrab da predvodim Jaciju ili da poslije Jacije proučim jednu ašere. I jedne prilike sam baš proučio ašere fino i on je sav oduševljen uputio dovu i rekao je, kaže, aferem, živ i zdrav bio, da Bog da ga, kaže, kod Kjabe učio. I vidi, Allah je uzvišen i ukabulio njegovu dovu da sam ja Kur'an na tom takmičenju nedaleko od Kjabe učio. I sa mnom i sa kolegom Selajđićem išao je kao pratlac, pošto smo mi još bili mladi, imam Begovje džamije Hafiz Mustafa Efendija Sahačić. Ali je to Allahov emer. Kako sam ja uopće došao u kombinaciju da idem na svjetsko takmičenje? Moje kolege su, bila je pauza između predavanja i one su otišle, izašli, a ja sam ostao da za svoju dušu učim Kur'an. I ja sam pustio glas, a ona, pošto je učionica bila akustična, to je meni nekako godilo, i ja sam učio Kur'an za svoju dušu. Ja sam učio i u jednom trenutku kad sam se ja rekao, dosta je, kad ja, profesor Đozo sjedi za katedrom, kolege već poredale se, ušle tu, rekao, profesora, izvinite, rekao, nisam vas primijetio, kaže on, kaže, nemoj vjerujeti, kaže, da nam još malo, kaže, uči. Ma rekao, nemojte, profesore, da mi počnemo na... De bogati, kaže, nauči. Onda kad me je zabogmio, ja sam još proučio nekoliko ajeta. E, slušaj šta on kaže. Kad sam ja završio, on kaže, danas su nam došle
3 pozivnice za prvo svjetsko takmičenje učača Kur'ana iz Rabite iz Saudijske Arabije, da kandidiramo trojicu učesnika. E, kaže, da znaš, ako boda, da ćeš ti biti jedan od nje. Kada ona nešto hoće, tako to bude. I mi smo otišli, to bilo je predivno, ali ovo bi htio jedan moment da istaknem. Ono, tamo redajuće, bilo je oko učesnika preko 30 zemalja iz čitavog svijeta. Bile se iz Argentine, bilo predstavnika, iz Brazila, iz Čila i tako dalje. Vama je to prva posjeta, ali tako? Prvi boravak, to je 78. godina bila i tako. I mi u Mekki, u onom hotelu Internacionalu, u onoj njuhoj velikoj sali, održava se takmičenje i sjedi do nas Hafiz Sahačić, rahmetullah alej, i on kaže, djeco, vidite li vi, kaže, ovu elitu iz čitavog svijeta, ove Hafize? Kaže, mi imamo u Bosni dvojicu Hafiza koji se ne bi ni jednom od njih pokorili. To je vaš profesor Trebinjac. I kaže, to je, ima jedan Hafiz, kaže, Fuad Efendija Subašić u Zenici, kaže, koji se ne bi pokorili njihovom Hifzu. U jačinu Hifza profesora Trebinjca mogli smo se kao studenti, kao đaci uvjeriti, ali ovoga čovjeka nisam znao, rekao, ne znam ko je taj. E on reče, kaže, djeco, on je tražio, kad je prijavio da polaže Hifz, da kompletan Kur'an pred komisijom prouči. Pošto komisija nije to mogla, kaže, fizički izdržati, bilo je naporno, onda mu je odobrila da on 10 džuzeva dnevno uči. A inače, po pravilniku o polaganju Hifza je da kandidat mora učiti 2 džuza. I tako. E, on je učio 10 džuzeva. I meni Allah dao da sam ja kasnije došao u Zenicu, da sam se družio sa Hađa Hafsom Fuad Efendijom Subašćem, od kojeg sam mnogo što šta naučio iz života, iz vjere i tako dalje. I vidio sam koliko je to bio jedan čovjek sa jakom memorijom i tako dalje i tako je. Eto je. E, drugo što bih želio spomenuti, a što je također ovako jedan kuriozitet, a to je da je u sklopu našega boravka i naših obilazaka organizator ovog takmičenja predvidio da mi učesnici toga takmičenja jedne noći, tačno bi se znalo koje noći, da nam se omogući ulazak u Keabu. U Keabu. Dakle, i meni je Allah uzvišeni dao tu čast da sam ulazio u Keabu i da sam klanjao u Keabi. I usput da kažemo da je to jedino mjesto na planeti gdje možeš klanjati okrenut prema bilo kojoj strani svijeta. Jer si u epicentru, što kažu, znači. I eto, to su tako ti nezaboravni trenuci koji me vežu za Kur'an, a to je meni od Allaha uzvišenog samo nagrada zbog moga druženja sa Kur'anom, zbog moga učenja za Kur'anom, zbog moje veze sa Kur'anom i tako dalje. Upravo to je poruka svima nama da ukoliko se družimo s Kur'anom, Kur'an će nas uz Božje određenje uzvisiti. Hafiz Efendi, mi smo evo na neki način spomenuli ovaj period vašeg boravka i rada u Zenici. Vi ste bili imam Sultan Ahmetove džamije, bili ste kasnije i na poziciji glavnog imama u današnjem žargonu glavnog imama. Da li ste možda još neke funkcije obnašali? Koji je to period bio? Bio sam član Vrhovnog sabora Islamske zajednice za bivšu Jugoslaviju. Bio sam predsjednik Ilmije Bosne i Hercegovine u 2 mandata. 1993. godine sam izabran za prvog zeničkog muftiju i tu sam dužnost obnašao do oktobra 1997. godine. I eto, u sklopu tog mog djelovanja kroz Ilmiju i kroz muftijski rad, hvala Allahu, puno toga se uradilo. Moj muftijski rad je, glavnina njegova je bila tokom rata. I neizmjerno sam zahvalan Allahu uzvišenom što mi je dao da u tom periodu budem na tako jednoj značajnoj funkciji kada sam mogao biti od koristi i našim izbjeglicama i našim socijalno ugroženim muslimanima. Kada sam mogao na planu dave kroz štampanje knjiga, kroz dersove, kroz organiziranje raznih projekata doprinijeti afirmiranju ideje Islama. Zatim, da sam mogao, hvala uzvišnom Allahu Đelešanhu, doprinijeti odbrane Bosne i Hercegovine kroz razne vidove, da sam na kraju jedan
krajeva jedan od osnivača 7. muslimanske brigade, da sam, hvala Allahu uzvišenom, sa kolegom Nusretom Isanovićem, glavni teret podnio oko osnivanja tadašnje Islamske pedagoške akademije sad Islamskog pedagoškog fakulteta i da sam bio prvi dekan u osnivanju. Evo sad svoj radni vijek završavam na mjestu dekana na našem Islamskom pedagoškom fakultetu. Dakle, to su bile prilike i momenti jednog plodotvornog djelovanja kada je Muftiluk Zenički bio žila kucavica u svakom pogledu. Kada su ljudi dolazili po mišljenje, po savjet, po pomoć i tako dalje. I zato kažem, zahvalan sam Allahu da sam baš u tom jednom teškom vremenskom periodu bio na tom mjestu. Da, biste također bilo i udruženje Građana Selam, to tek nakon... Kroz Ilmiju, kao predsjednik Ilmije, mi smo imali izuzetnih projekata. Na primjer, Ilmija je za mog mandata pokrenula, odnosno reaktivirala časopis Muallim, koji je osnovan još 1910. godine. Izlazio je nekoliko godina i prestao je. Mi smo smatrali da mi kao Ilmija, kao vjerski službenici, trebamo imati svoje jedno glasilo i nadošli smo na ideju da se naše glasilo zove Muallim, koji će baštiniti tradiciju nekadašnjeg Muallima. I hvala Allahu, fino je išlo. Čak smo i u ratu preko određenih humanitarnih organizacija iznalazili sredstva da se Muallim štampuje, da se je distribuirao kao jedno popularno vjersko štivo. Ono što posebno smatram važnim je to da smo mi pokrenuli prvi ilustrovani kolor časopis za našu djecu. To nikad nije postojalo u izdavaštvu Islamske zajednice i ono što je jako bitno, toliki je interes vladao za tim časopisom da se on štampao u 70.000 primjeraka. Čak smo od tadašnjeg ministra za obrazovanje, nauku i kulturu dobili pismenu pohvalu za doprinos educiranju naše omladine u školskog uzrasta u našim školama i tako dalje. Uz to, mi smo se trudili da na jedan adekvatan način vrednujemo rad i djelovanje i doprinos naših ljudi, članova Ilmije, kroz njihov vjerski rad. Pa smo organizirali u sklopu jedne naše godišnje skupštine dodjelu velikih priznanja, nagrada za ovo, za ono i tako dalje. Prvi i zadnji put mi smo organizirali autobus od 50 imama koji su obavili hač o trošku Ilmije i tako dalje i tako dalje. Eto, bilo je toga još da ne nabrajam više. Hvala Allah, da Allah, mi nemamo puno vremena. Evo, mi smo negdje pri kraju naše emisije i još bih ja spomenuo naravno da naši svakako gledaoci Televizije 5 mogu da uživaju i slušaju snimanje i Kur'ana, kompletu Kur'ana na CD-ovima kojeg evo, mi, hvala Allahu, imamo priliku da slušamo. Također, objavili ste veliki broj knjiga i radova, je li tako? Pa dobro, ja sam, hvala Allahu, sarađivao sa svim našim časopisima koji izlaze u okviru Islamske zajednice, bilo u Bosni i Hercegovini, bilo izvan Bosne i Hercegovine. To su moji originalni radovi kao i prijevodi sa arapskog jezika. Do sad sam objavio 8 knjiga. Eto, one su sve u domenu Kur'ana i kur'anske znanosti. I eto, hvala Allahu Đelešanuhu, brojni naši vjernici u Bosni i Hercegovini dijaspori imali su priliku da čitaju moje knjige. U planu je još nekoliko knjiga koje moram da uradim i da napišem i da izdam. A velika mi je želja da prenesem na papir određene najznačajnije detalje iz mog života i to sam čak dok sam imao Facebook profil i obećao onima koji su me pratili na Facebooku da ću te svoje zatvorske dane prenijeti na papir. Neko biografsko djelo i tako dalje. I velika mi je želja da svoju doktorsku disertaciju publikujem. Ona je sad u pripremi za štampu na arapskom jeziku, također i u pripremi za štampu na bosanskom jeziku, a ona je naslovljena kao Mehmed Efendija Hanđić i njegov doprinos tefsirskoj znanosti. To je disertacija od 500 stranica A4 formata. Normalno morat će doći do određenih reduciranja,
Ali u svakom slučaju volio bih da i to objavim i da to naši čitaoci pročitaju. I pored toga što je puno pisano o Mehmed Efendiji Handžiću, ali ja iznosim tu neke detalje koje nikad do sad niko nije obrađivao. Pa s te strane bih volio da se publikuje i na našem jeziku. Da, molim Allah, jer da to kovoda i ugleda svjetlo dana. Evo, Halil Efendi, evo ja ću spomenuti još da ste dobitnik značajnih priznanja plaketu Generalštaba armije Bosne i Hercegovine Zlatno slovo, a ratne oficijske škole, plaketa trećeg korpusa, plaketu Muhammed Sejser Darević, muftilsko-zeničkog. Sigurno veliki broj priznanja. Vaš život je, hvala Allahu, uveliko bio plodonosan. Molim Allaha da i dalje, ako bude, bude takav. Evo možda za kraj neku vrstu vaše poruke, nekog rezimea ove naše emisije rezime. Pa evo, insan da živi 100 godina, da živi 200 godina, to prođe, kao što naš narod kaže, kao da se jedna vrata ušao, na druga izašao. Meni naumpadne naš profesor Sokolović, rahmetullah alejhi, kad smo došli tek u medresu, on kaže, djeco, učite. Kaže, sutra je matura. Kakva sutra, 5 godina valja. I zaista sad kad se insan retroaktivno vrati na svoju mladost, pa na godine svoga momkovanja, pa ženidbu, pa podizanje porodice, pa do današnjih dana to tako sve brzo prolazi. I eto, ove nagrade koje si spomenuo, Amir Efendija, to su dunjalučke nagrade. One mogu i ne moraju biti insanu. Bude drago kad neko prepozna da ti nešto korisno radiš za svoj narod, za svoju vjeru i tako da je. Bude drago, ali ja molim Allaha uzvišenog da on nama dadne svoje plakete i svoje ordene i svoje odaje i molim uzvišenog Allaha Đelešanhu da nas sastavi u dženneti Firdevsu. Amin. Evo, uzeli ste mi završnu riječ. Ja sam ti upravo tako da završim. Molim Allaha Đelešanhu da u Kabuli, ako da vas na onome svijetu sve nas zajedno nagradi u džennetskim perivojima i bašćama. Da vas Allah Đelešanhu nagradi na vašem učešću u našoj emisiji, našem programu. Poštovani gledalci, evo došli smo do kraja našeg serijala ovog izdanja emisije Rezime. Do sljedeće emisije i sljedećeg gosta. Ostanite uz Televiziju 5. Do tada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.